أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur kaže, na prošloj hutbi sam govorio o Hazreti Sadu. Hazreti Sad je učestvovao u svim borbama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, uključujući bitku na Bedru, Uhudu, ugovor na Hudejbiji, bitku kod Rova, kada je Meka bila osvajana. On je bio jedan od najboljih strijelaca časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U jednom hadisu se prenosi da u jednoj borbi u kojoj je učestvovao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, niko uz njega nije ostao tad u toj borbi osim Hazreti Talhe i Hazreti Sada radijallahu anhu. Dok je govorio o polascima u borbe, Hazreti Sad radijallahu anhu prenosi da mi bi odlazili u borbu sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i u takvom smo stanju bili nekad da nismo imali ništa da jedemo osim lišće sa grana. U takvom smo stanju bili da smo se hranili kao kamile ili koze i da je također njihov izmet bio kao u životinja, kao u kamila ili kao u koza, vrlo tvrdo. U drugom hadisu se prenosi da je rekao naša hrana je bila grane od bambu drveta. Hazreti Sad radijallahu anhu je bio prva osoba koja je pustio krv radi islama i prva osoba koji je ispalio strijelu također radi islama. Ovaj događaj je iz borbe Hazreti Ubejda bin Haris. Detalji su sljedeći. Ekspedicija je bila poslata u Rabiul Evelu. Ta borba se zvala borba Hazreti Ubejda bin Haris. U Sirat Hatamun Nebijin, dok je govorio o ovome, Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib piše, Huzur kaže, vjerovatno sam spomenuo neke detalje ovog incidenta, možda i sve detalje, ali želim ponovo da ih spomenem u kontekstu od Hazreti Sada. Na početku Rabiul Evela poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao 70 muhadžira pod vođstvom Ubejda bin Haris Mutalabi. Svrha ove ekspedicije je bila da jednostavno spriječe Mekanlije u njihovim planovima ili u njihovom napadu. Kad je Ubejda bin Haris i njegovi drugovi stigli blizu Sanijetul Murra, to je mjesto između Mekke i Medine, kroz koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prošao kad je se preseljavao iz Mekke u Medinu. Primijetili su da je oko 200 ljudi pod vođstvom Ikrima bin Abu Džehel bili tu već. Oni su se tu sukobili i nekoliko strijela je ispaljeno. Ali ta se borba tu završila zbog toga što su mnogobošci mislili da su muslimani imali neko pojačanje vojske iza. A također ni muslimani nisu nastavili za njima. Dvije osobe iz
te grupe nevjernika, Migdad bin Amr i Utba bin Gazvan, su pobjegli od Ikrama bin Abu Džahal i došli su kod muslimana. Oni su se tad pridružili muslimanima. Zabilježeno je da su oni ovu priliku iskoristili i pošli s ovim Kurejšijama tako da bi se spojili s muslimanima. Njihov razlog je bio da su oni već bili muslimani u svojim srcima, ali zbog straha od Mekanlija i zbog nejake vjere još oni se nisu preselili. U drugoj hidžretskoj godini, Džemadil Ula mjesecu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio osmorici Ensarija pod komandom Hazreti Sada bin Abi Vakasa radijallahu anhu i poslao ih je u mjesto Harar u izvidnicu da oni vide šta Kurejšije namjeravaju. Oni su stigli tu, ali se nisu sukobili sa neprijateljima. Onda se spominje još jedna borba u kojoj je također Hazreti Sad učestvovao. Uzor kaže, ja sam već govorio o ovome, ali ću spomenuti neke detalje iz Sirat Hatamu Nebijin knjige. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio šta Mekanlije i njihova ponašanja i sve, onda strategija je bila da se šalju izvidnice tako da se zna i posmatra iz blizine šta oni planiraju u vezi Medine i napada Medine. I zbog ovoga poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio osmorici muhadžira koji su bili iz raznih kurejšijskih plemena da idu i rade tu izvidnicu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je postavio Abdullah bin Džahš, njegovog rođaka, da bude komandanta ove grupe. Ni komandant ove grupe nije znao koje su naredbe poslanika sallallahu alejhi ve sellem i koja je svrha ove ekspedicije. Poslanik mu je dao zapečaćeno pismo i rekao je poslije 2 dana putovanja iz Medine, otvori ovo pismo i tu ćeš naći sve upute što se tiče njihove misije. Poslije 2 dana putovanja Abdullah radijallahu anhu je otvorio ovo pismo i tu su glasile sljedeće upute. Idite u mjesto u dolinu Nahla koje je između Mekke i Tajfa. Saznajte informacije o Kurejšijama i odatle se vratite nazad. Onda je poslanik na dnu tog pisma napisao, poslije kad pročitaš ove upute, ako bilo ko od tvojih drugova ne želi da učestvuje, ima dozvolu da se vrati u Medinu. Abdullah radijallahu anhu je pročitao ove upute i sve instrukcije i svi ashabi su se jednoglasno složili da su oni spremni da izvrše ovu misiju i onda su oni krenuli prema Nahli. Sad bin Abi Vakas i Utba radijallahu anhu, oni su izgubili svoje kamile na tom putu i razdvojili su se od svojih drugova i iako su pokušali i dali sve od sebe da ih sustignu i da se nađu, oni ih nisu mogli naći i tako grupa od 8 je sada bila 6. Hazreti Mirza Bashir Ahmed u njegovoj knjizi je spomenuo jednog orijentalistu, kritičara i šta je on napisao u vezi ove grupe ashaba. On je rekao Sad bin Abi Waqqas i Utba, oni su namjerno pustili svoje kamile i da im je ovo bio izgovor da izostanu. Svaki od ovih ashaba imamo zapise i kroz historiju da su se žrtvovali, dali sve od sebe na putu islama i jedan je također postao šehid od njih na Bere Mauna, dok drugi od njih je borio se u mnogim borbama i također je osvojio Irak. I onda ove optužbe koje je gospodin
Markelijes iznosi su tako bezvrijedne i bez ikakvog dokaza. Ironično je da u svojoj knjizi gospodin Margolius piše da je njegova knjiga totalno napisana bez ikakvih predrasuda. U svakom slučaju ova mala grupa je stigla u Nahlu i počeli su sa svojom izvidnicom. Da bi prikrili svoje tragove, neki od ovih ashaba su se ošišali načelavo, tako da ti ljudi u tom mjestu misle da su oni došli kao hodočasnici za umru, ali samo što su tu stigli, susreli se sa jednim malim karavanom Kurejšija koji su išli iz Taifa u Meku. U ovakvoj situaciji, ako poslanik sallallahu alejhi ve sellem im nije naredio da se bore, jednostavno su bili izloženi da učine da odluče i oni su smatrali da ovaj mali karavan ili treba da zarobe te ljude ili da ih ubiju. I onda su oni počeli se boriti protiv njih. Jedan je bio ubijen, dvojica su bili zarobljeni. Kako god, četvrta osoba je pobjegao i oni ga nisu mogli uhvatiti, tako da ova misija je bila smatrana kao da je propala. Onda su muslimani pokupili te stvari koje su bile na karavanu i oni su se brzo vratili u Medinu sa ovim zarobljenicima i ratnim plijenom. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem saznao šta su ovi muslimani radili, pokazao je nezadovoljstvo i rekao im je da se nisu smjeli boriti u svetom mjesecu. Čas poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odbio da uzme ovaj ratni plijen, a također s druge strane Mekanlije su digli veliku paniku i žalbu protiv ovoga i rekli su da su muslimani poništili svetost tog svetog mjeseca. Pošto je osoba koja je bila ubijena bio sin od poglavice, ali u stvari on je bio poglavica nekog plemena. I onda su nevjernici došli u Medinu na razmjenu ovih zatvorenika. Kako god, dotad Hazreti Sad bin Abi Waqas i Utba bin Gazvan nisu još bili se vratili. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se bojao da ako su ih Kurejši uhvatili da ih neće pustiti žive. I zbog ovog razloga poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije želio da ih oslobodi, ove zarobljenike, dok se ova dvojica ne vrate. Rekao je, kad se moji ljudi vrate u Medinu, onda ću ja da pustim vaše ljude. Tako kad su se oba dvojica vratili u Medinu, onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem oslobodio ove zarobljenike. Kako god, jedan od ovih zarobljenika, on je bio impresioniran tretmanom zatvorenika od muslimana i kao religijom cjelokupno, da je on prihvatio islam i poslije je postao šehid u toku Bere i Mauna. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Saheb piše u Sirat Hatamun Nebijin u vezi prije borbe na Bedru. On kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je brzo krenuo prema Bedru i kad je prilazio Bedru, ne spominje se u hadisu zašto je to uradio, ali je naredio Hazreti Abu Bekr radijallahu anhu da se popne i sjedne iza njega i krenuli su ispred. U to vrijeme poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sreo nekog beduina. Od njega je poslanik sallallahu alejhi ve sellem saznao da kurešijska armija je bila vrlo blizu Bedra. Kad je čuo ovo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao Hazreti Alija, Hazreti Uzeira bin Alavam i Hazreti Sad bin Abi Waqasa da sakupe informacije. Kada su oni stigli na Bedar, vidjeli su da neki Mekanlije sipaju vodu iz bunara
Oni su napali te Mekanlije i zarobili su nekog roba koji je bio iz Abesinije i doveli su ga poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao gdje je armija. On je rekao oni su iza ovog brda ispred vas. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pitao koliko ima ljudi u toj armiji. On je rekao ima ih mnogo, ali ja ne znam tačan broj. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao u redu, onda reci mi koliko oni kolju kamila dnevno. On je rekao 10. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se okrenuo prema sahabima i rekao izgleda da ih ima 1000. I ovaj broj je se poslije dokazao da je bio tačan. Ovo sam rekao ranije detaljno. Što se tiče hrabrosti Hazreti Sada u toku bitke na Bedru, u hadisu se prenosi u toku bitke na Bedru, iako je Hazreti Sad bio pješak, on se borio tako hrabro i s onim koji su jahali na konjima. I zbog toga je dobio titulu Farisul Islam, kao borac Islama. U toku bitke na Uhudu Hazreti Sad radijallahu anhu je ostao među onim ashabima koji su ostali uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji nije pobjegao. U toku tog vremena zbunjenja muslimana, Hazreti Halifatul Mesih IV spominje u događaj od Hazreti Utba bin Abi Waqas, koji je bio brat od Sad bin Abi Waqas. On se borio na strani nevjernika i napadao je poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovdje se prenosi da je Utba bio taj loši čovjek koji je napadao poslanika sallallahu alejhi ve sellem do te mjere da mu je izbio 2 zuba. I kad je ovo čuo njegov brat Sad bin Abi Waqas, ta želja da ubijem svog sopstvenog brata je bila najveća želja u mom životu. On kaže dok sam prolazio kroz redove neprijatelja, išao sam i tražio ovoga zlog čovjeka da ga dokrećim svojim rukama i da ugasim želju svog srca. Ali svaki put kad bi me on vidio, uvijek bi se kolisica sklonio od mene. I on kaže 3. put ja sam krenuo i poslanik sallallahu alejhi ve sellem mi je rekao: o Allahov robe, da li ti želiš da daš svoj život? I onda kaže ja sam prestao to da radim jer je to bila želja poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U toku bitke na Uhudu dok je objašnjavao kako su samo nekoliko ashaba ostalo uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Hazreti Mirza Bešir Ahmed Zahid piše: časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dodavao strijele Hazreti Sadu radijallahu anhu i on je nastavio da ih ispaljuje na nevjernike. Jednom je poslanik sallallahu alejhi ve sellem se obratio Hazreti Sadu i rekao: neka su moja majka i otac žrtvovani zbog tebe. Nastavi da bacaš strijele. I do kraja svog života Hazreti Sad radijallahu anhu je uvijek govorio ovo, kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ove riječi. Bio je vrlo ponosan i u jednom hadisu se prenosi da na dan Uhuda časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ovo on prenosi Hazreti Sad, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem izvadio svoje strijele i raširio ih ispred Hazreti Sada. Rekao je: ispaljuj ove strijele, neka su moji roditelji žrtvovani radi tebe. Hazreti Ali radijallahu anhu prenosi, kaže: nikada nisam čuo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem izustio ove riječi ni za bilo koga osim Hazreti Sada radijallahu anhu.
Na Uhudu časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao Hazreti Sadu: neka su moji roditelji žrtvovani radi tebe, nastavi da ispaljuješ te strijele. Ovdje je vrlo potrebno spomenuti da je komentar dodat. Jedino ime je bilo Zubair bin Al-Awam, zbog kojeg je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: neka su moji roditelji žrtvovani radi tebe. Ovo je hadis iz Buharije. Spominjujući Uhud, Hazreti Sad radijallahu anhu prenosi da poslanik sallallahu alejhi ve sellem je spomenuo oba dvoje svojih roditelja i rekao je: neka su oni žrtvovani radi tebe. Hazreti Sad prenosi da je tu bio neki idolopoklonik koji je radio mnogo problema muslimanima i da je poslanik rekao: ispaljuj te strijele, neka su moji roditelji žrtvovani radi tebe. Hazreti Sad kaže: jedna strijela nije ni bila dobro pripremljena, nije imala onaj oštri dio naprijed, ali je probola tog nevjernika. I kaže: vidio sam na licu poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako je bio zadovoljan i kako se je nasmijao od sreće. U drugom hadisu se prenosi ovaj hadis na sljedeći način, da ova osoba on se je zvao, ima njegovu u knjigama historije se spominje kao Haban. On je ispalio strijelu koja je pogodila Umi Ejmen dok je ona davala vodu ranjenicima i Haban se tad počeo da smije. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tad dao strijelu Hazreti Sadu koja je pogodila grlo tog Habana. On je pao i tada se poslanik sallallahu alejhi ve sellem nasmijao. U vezi ovog hadisa koji je zabilježen u Sahih Muslimu, Nur fundacija je prevela i dodala je kao komentar objašnjavajući ovaj hadis koji je vrlo ispravan. Ova sreća poslanika sallallahu alejhi ve sellem koju je izrazio tad kad je Haba bio pogođen je iz zahvale dragom Allahu koji je otklonio ovoga zločinca iz redova i to strijelom koja nije bila ni zaoštrena, koja nije imala onu oštru glavu. U jednom hadisu se spominje da na dan Uhuda Hazreti Sad je ispalio 1000 strijela. Hazreti Sad radijallahu anhu je bio jedan od svjedoka u toku potpisivanja ugovora na Hudejbiji. Kada su osvajali Meku, Hazreti Sad radijallahu anhu je držao jednu od 3 zastave muslimana. Hazreti Sad radijallahu anhu se razbolio na Hadžatul Veda. Dok je spominjao ovo, Hazreti Sad prenosi, kaže: razbolio sam se u Meki, bio sam skoro na samrti, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je došao da me posjeti. Rekao sam: o Allahov poslaniče, imam puno imovine i imam samo jednu kćerku koja će to da naslijedi. Da li ja mogu da dam 2/3 kao u dobre svrhe, kao sadaku? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da to ne mogu da uradim. Onda sam ga upitao da li mogu dati polovinu svoje imovine kao sadaku. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao ne. Onda sam pitao mogu li dati 1/3 kao sadaku. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao i ovo je kao previše, ali da mogu da uradim. I onda je rekao: ostaviti svoju djecu u dobro imovinskom stanju je mnogo bolje nego da ih ostavite da traže od drugih. Ti ćeš biti nagrađen šta god potrošiš i bit ćeš nagrađen i za zalogaj hrane s kojom nahraniš svoju suprugu. Rekao sam: o Allahov poslaniče, da li ću ja da ostanem iza ovih koji odlaze?
Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: i ako budeš ostao iza njih, tvoj status i radi tvojih dobrih dijela i tvog žrtvovanja će da bude visok. I ja sam siguran da ćeš ti ostati živ i posle moje smrti. I da će neke nacije da imaju korist od tebe, a neki ljudi će da dožive gubitke od tebe, kao da će i on poraziti. U drugom hadisu se spominje da posle ovoga poslanik sallallahu alejhi ve sellem se je molio na sljedeći način: Allahu moj, pomozi mojim ashabima da ispune svrhu njihove emigracije i ne dozvoli im da se vrate neuspješni. U jednom hadisu Hazret Sad prenosi: kada sam se razbolio, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je došao da me posjeti. Upitao me: da li si ostavio testament? Ja sam rekao da. Pitao me je koliko sam ostavio. Ja sam rekao: svu svoju imovinu ostavljam na Allahovom putu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upitao me: šta si ostavio svojoj djeci? Ja sam odgovorio: svi su oni bogati. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: onda udijeli 1/10 kao u dobrotvorne svrhe. I Hazret Sad kaže: ja sam ponavljao ono što sam prvo rekao, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dalje uvijek govorio isti odgovor. To jeste, Hazret Sad je želio da da mnogo veći iznos za sadaku i kao vrstu dobrotvornog davanja, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je savjetovao da da mnogo manje. I onda do te mjere da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da smanji na 1/3 i da je to bilo puno. I onda ovi koji se bave ovim šerijatskim zakonom jednostavno su se složili da niko ne bi trebao dati više od 1/3 svoje imovine u dobrotvorne djela. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu govori: hadis nam govori da kada se isplate dužnosti osobe poslije njegove smrti, dugovi i tako te stvari, nije naređenje da se njegovo bogatstvo da u dobrotvorne svrhe. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da neki od vas donesete svo svoje bogatstvo radi sadake, ali onda tražite od drugih. Sadaka se daje na onu na iznos onaj koji vam preostane kad izmirite svoje potrebe. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: bolje je za vas da ostavite svoje potomstvo, svoju djecu u dobrom finansijskom stanju, radije nego da ih ostavite bez bilo čega i da oni ne budu ostavljeni da moraju da idu da traže od drugih ljudi. I slično spomenuto je u hadisu da je Hazreti Sad radijallahu anhu tražio da dodijeli 2/3 svoje imovine kao sadaku, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je to zabranio. Onda je tražio da da pola, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je zabranio i to, i onda je tražio 1/3 da da svoje imovine. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je dao dozvolu za to. Rekao je: možeš da daš 1/3, ali i to je veliki iznos. I znači to da, što neki govore da kao islam što god imamo iznad svojih potreba, da mi to trebamo da damo kompletno kao za islam, to je protiv učenja islama i praksi ashaba, jer prema praksi ashaba Hazreti Sad bin Abi Waqqas prenosi: kad sam se razbolio u Meki, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je došao
kod mene i stavio je svoju ruku na moje srce. Osjetio sam neku kao da mi razhlađuje to i rekao mi je poslanik sallallahu alejhi ve sellem da imam neku bolest na srcu. Odi kod Harisa bin Kalada, brat od Banu Sakif, reci mu da on je kao doktor, recimo da uzme 7 adžva hurmi iz Medine, neka ih samelje sa njenim košpicama i onda da to piješ kao lijek. Prenosi se u jednom hadisu da poslanik sallallahu alejhi ve sellem je postavio specifičnog doktora da se brine o Hazreti Sadu i rekao je, iako Hazreti Sad premine u Mekki, on ne treba tu da bude ukopan, treba da se prenese u Medinu i da se ukopa u Medini. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu govori u vezi događaja u vezi lova koji se povezuje sa Hazreti Sadom. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije išao u lov, to prenosi se kroz hadise, to bi za njega radili neki drugi ashabi. I tako u toku jedne ekspedicije pozvao je Hazreti Sada radijallahu anhu i rekao, vidio je srnu i rekao, dao mu je strijelu i rekao da je ulovi i onda je stavio svoju bradu na rame od Hazreti Sada i pomolio se i rekao, Allah moj, učini njegovu strijelu kao da bude bez ikakve greške. Uzvišeni Allah je dao čast Hazreti Sadu da on bude taj osvajač Iraka. Jednom kad u toku borbe kod rova, ashabi su došli kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekli su da ima neka velika stijena koja ne želi kao ne mogu je da razbiju. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je otišao i udario je 3 puta po toj stijeni i svaki put kad bi udarao ta bi stijena se počela da puca pomalo. Čas poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi uzviknuo Allahu akbar, što bi ponovili ashabi svaki put kad bi udario po toj stijeni. Dok je to radio, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, ja sam vidio da bijela kule padaju i to što je ugledao je bilo ispunjeno u rukama Hazreti Sada radijallahu anhu. Postojale su 2 velike moći u okolini Arabije u to vrijeme. To je bio Cezar i Chosroes, koji je Irak je bio pod njegovom vlasti i u Medain njegova tvrđava je dvorac taj bio. Kacija Navahand, borba i Džalula su se održali pod komandom Hazreti Sada radijallahu anhu. U toku hilafeta Hazreti Ebu Bekra Hazreti Musana je tražio dozvolu da napadne, jer su ljudi iz Perzije uvijek radili neke probleme. Hazreti Ebu Bekr je dao dozvolu i poslao je veliku armiju sa Halidom bin Velidom. Kad je Hazreti Ebu Bejda tražio pomoć u Siriji, Hazreti Ebu Bekr je poslao Halida bin Velida da mu pomogne. A Hazreti Halid je postavio Musannu da se bori u Iraku. Kako god, čim je Hazreti Halid napustio Irak, sva ta vojska je izgubila taj neki momentum i kad je Omer radijallahu anhu postao halifa, on je opet usmjerio pažnju prema Iraku. Hazreti Musanna je imao velike uspjehe u Iraku. Kada su neprijatelji ugledali kako muslimani se pojačavaju i onda su i oni usmjerili svoju pažnju i onda je bila smjena u tim kraljevima i ovaj novi kralj je ujedinio sve i povećao tu neku mržnju prema muslimanima i pod ovim uvjetima Hazreti Musana je morao se povući sa te granice. Kad je Hazreti Omer saznao u vezi ove odluke da se muslimani povuku, onda je
širom Arabije poslao ljude da jednostavno pozivaju muslimane u rat protiv njih. I ovo je uzburkalo sve muslimane i došli su u centar hilafeta. Bili su spremni da idu u borbu. Hazreti Omer je tražio savjete ko da bude predvodioc ove ekspedicije. Poslije toga ljudi poslije tih savjeta Hazreti Omer radijallahu anhu je htio da on ide na čelu te armije, ali Hazreti Ali i drugi ashabi su bili protiv ove odluke i onda je Hazreti Sejd bin Zaid ime bilo predloženo, ali tada je Hazreti Abdurrahman bin Auf ustao. O vođo vjernika, rekao je, obratio se halifi, ja znam pravu osobu za ovu ekspediciju. Hazreti Omer je upitao ko je ta osoba i Hazreti Abdullah bin Auf je rekao Hazreti Sad bin Ebi Waqas i svi su se složili. U vezi Hazreti Sada, Hazreti Omer je rekao on je hrabar i čovjek bez straha i odličan strijelac. Hazreti Musana je čekao Hazreti Sada sa 8.000 ljudi u mjestu između Kufe i Vaseda, ali u toku tog vremena on je preminuo i postavio je svog brata Hazreti Muana kao komandanta te armije prije nego što on preminuo. I prema uputama Hazreti Musane, njegov brat je se sastao sa Hazreti Sadom i dao upute od svog brata. Hazreti Sad je ispitao svoju armiju koja je bila otprilike 30.000 ljudi. Hazreti Sad je razdijelio tu armiju u različite bataljone i za sve je postavio kao zapovjednike. I onda su nastavili naprijed i napali su Kadsiju. To se desilo pred kraj 16. godine poslije hidžre. Nevjernici su otprilike bili oko 280.000, imali su 30 slonova i Rustum je bio komandant iranske armije. Hazreti Sad je pozvao nevjernike u islam i poslao je Hazreti Mugira min Šoba za ovo. Ovaj vladar je rekao kao da će on njih nagraditi, da on zna da su muslimani podnijeli neke kao teškoće i tako slično. Hazreti Mugira je rekao mi odgovaramo na poziv poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da bi za njih bilo bolje da prihvate ovo što je on predložio. A drugim riječima, ako ne prihvate, onda će da jednostavno se suoče sa mačevima, to jeste da će borba izbiti i oni su bili ti koji su započeli tu borbu. Muslimani nisu htjeli da se bore. Oni su i pozvali u islam, ali pošto su oni insistirali da se bore, onda su muslimani rekli u redu, neka se onda ovo izjednači sa kao da se izjednači s mačevima. I ovaj vladar je rekao, zato što je on bio idolopoklonik, kao kunim se suncem i mjesecom, do kraja ovog dana borba će da izbije i kao uništit ćemo sve vas. Hazreti Mugira je rekao la havla la kuvvete illa billah, što je se Allah posjetio svu moć, i onda se vratio na svom konju. Hazreti Sad je dobio naredbu od halife Omera da prvo i pozove u islam. Onda je Hazreti Sad poslao dvojicu ashaba koji su bili vrlo dobri u govoru i krenuli su, i ovaj je komandant zaustavio i rekao gdje idu. Oni su rekli da vidimo da se sastanemo sa tvojim kraljem. Ova dvojica ashaba su rekli da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da će oni dobiti ovu zemlju, kao osvojiti.
Rustam je onda upitao za jednu korpu punu zemlje i rekao, evo uzmite ovo i stavite našu zemlju na vrh svoje glave. Jedan od ovih sahaba je ustao i uzeo brzo tu korpu zemlje i rekao, ovo će da bude znak da ćemo mi pobijediti i preuzeti vašu teritoriju. Onda su otišli kod kralja Irana i prenijeli su mu poruku islama. Kralj je bio puno uznemiren i rekao im je da oni nisu bili izaslanici, on bi ih odmah tu pogubio. I onda je rekao ovome komandiru Rustamu da ih poduči jednoj lekciji koju nikada neće zaboraviti. Bio je četvrtak, poslije ikindije namaz, borba se započela. Hazreti Sad je 3 puta rekao Allahu Ekber i prije 4. puta nego što će reći Allahu Ekber, borba je otpočela. Hazreti Sad tad nije bio dobrog zdravlja i sjedio je na jednom izdignutom mjestu gdje je posmatrao armiju i naređivao je. Hazreti Muslih Maud govori o ovom događaju na sljedeći način. U toku vremena Hazreti Omera bila je promljena kralja u Iranu i taj novi kralj je počeo da priprema napad na muslimane. Hazreti Omer radijallahu anhu je poslao armiju pod komandom Hazreti Sada bin Abi Vakasa. Hazreti Sad je izabrao Kacija mjesto za mjesto borbe i poslao je mapu ovog mjesta Hazreti Omeru radijallahu anhu. Hazreti Omer je dao odobrenje da se tu bore, ali kao uputu je rekao da mora poslati delegaciju da pozove kralja Irana u islam. Onda je Hazreti Sad poslao delegaciju tom kralju i jedan iz delegacije je rekao da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je došao sa porukom islama i da je njima naređeno da šire poruku islama i da pozovu cijeli svijet u ovu vjeru. Taj kralj je postao vrlo uznemiren i rekao je, vi ste nacija koja jede tijelo mrtvih i ako to radite zbog gladi, ako je to slučaj, onda ja želim da vam dam toliko hrane i provizije da ćete biti u redu vaš cijeli život kao snadbijeni s tim, iako je on bio ta osoba koja je želio rat protiv muslimana, već je bio pripreme počeo, ali je to prebacivao na muslimane. I rekao je, još je dodao kao da će im odjeću i da sve to odnesu u svoju zemlju i rekao im je kao povucite svoje ljude sa granice i kao dozvolite njemu da on širi svoju teritoriju kako on hoće i kao rekao je zašto vi stavljate svoje živote u opasnost da se borite protiv nas. Kada je on završio da govori, Hazreti Mugira je ustao i rekao što si god rekao za nas, u smislu vezi nas je to uistinu istina. Tačno je da smo bili nacija kao divlje zvijeri, jeli smo meso umrlih, jeli smo zmije, skorpione, guštere, kako god uzvišeni Allah je obasuo svoj blagoslov na nas i poslao nam njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da nas upućuje i mi radimo prema njegovim uputama. I kao rezultat toga desila se revolucija u našoj naciji i to sve što si ti spomenuo, te nedostatke, to ne postoji među nama više i borba između nas je sada započeta i mi ćemo to da jednostavno na ratnom polju da se sukobimo, a tvoje blago i te ponude nikada neće skloniti ili usmjeriti nas na nešto drugo osim što je naš cilj. Kad je kralj ovo čuo, bio je vrlo uzrujan i rekao je svojim slugama da donesu jednu vreću zemlje. Rekao mi je, zato što ste odbili ovu moju ponudu, jedino ste zaslužili jednu vreću zemlje.
ovaj asab je uzeo tu vreću zemlje, brzo je ustao i krenuo natrag i onda je glasno rekao svojoj delegaciji: danas kralj Irana nam je dao svoju zemlju svojim vlastitim rukama. Onda su se popeli na svoje konje i krenuli su. Kad je ovo kralj čuo, bio je šokiran i naredio je svojim slugama da kao idu za njima, da ih gone, da vrate tu zemlju, jer dati nekome drugom dio svoje zemlje je značilo kao loša sreća. Kako god oni su već bili izmakli i nisu ih mogli uhvatiti, i na kraju se dogodilo tačno onako kako su oni rekli. I poslije nekoliko godina Iran je Iran je bio osvojen od muslimana. Kako se ova promjena desila u muslimanima? Zbog toga što je učenje Kur'ana donijelo jednostavno revoluciju promjena u tim ljudima. Donijelo je kraj svim njihovim nemoralima i usponu njihovog karaktera i ponašanja. I oni, prateći primjere Islama, jednostavno su širili vjeru drugima. Nikada nisu bili zaustavljeni nikakvom opasnosti ili nekom svjetskom moći. Uzor kaže, postoji još događaja koje ću da govorim u vezi života Hazreti Sada bin Ebi Vakasa na sljedećoj hutbi. Sada ću da klanjam neke dženaze u odsustvu. Prva dženaza je od cijenjene Bušra sahiba, supruga od Muhammed Ekrem Badžva sahiba. On služi kao nazir Talimul Islam u Pakistanu. Preminula je 25. marta 2020. u 66. godini. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Zbog trenutne situacije nisam joj mogao klanjati dženazu. Ona iza sebe ostavlja 2 sina i 1 kćerku. Ona je bila Musija. Bušra Ekrem sahiba je provela 15 godina u Liberiji sa njenim mužem, ocijenjeni Muhammed Badžva sahib. U toku tog vremena služila je kao predsjednica Leđna Imajla. U toku rata u Liberiji 15 dana je boravila u zatvorenom mjestu sa svojim djecom i mužem. Provela je 47 godina sa svojim mužem koji je dao je svoj život u službi džamata. Uvijek se ponašala sa istrajnošću, bila je vrlo pobožna. 15 godina njen muž, kaže, u Liberiji mu je pomagala sa svim dužnostima u džamatu i također je služila kao predsjednica Leđna Imajle i bolovala je od malarije i raznih bolesti tu, ali je uvijek pokazala istrajnost i strpljivost. Svoju djecu je odgojila na odličan način prema vjeri. Hvala Allahu, njena djeca su uvijek uz džemat. Mensur Nasir sahib, koji je također dao život u službi džamata, piše: 3 godine dok sam služio u Liberiji, dok sam bio sam, uvijek sam bio gost u njihovoj kući i brinula se o meni kao da sam bio njeno dijete ili njen mlađi brat. Da uzvišeni Allah podari njenoj djeci da budu primaoci njenih dova i da nastave da rade njena dobra djela, da joj podari oprost i milost. Druga dženaza je od Iqbal Ahmed Nasir sahib. Preminuo je 14. jula 2020. godine u 82. godini. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Njegov sin Ahmed Akbar sahib je misionar koji služi u Burkina Faso. On piše da otac od njegovog oca je bio ashab obećanog Mesija alejhi salama i bio je unuk od Mija Imam Mudin.
koji je bio također ashab od obećanog Mesija alejhi salama. Uvijek je bio aktivan uvijek u džamatu i u svim aktivnostima u džamatu i dugo vrijeme je služio kao financijski sekretar i mnoge druge urede, u mnogim drugim uredima je služio u džamatu. On piše da od svojih malih nogu sam uvijek vidio da moj otac odvaja novac na jednu stranu i pitao sam ga zašto je to. On je rekao za njegovu članarinu da može na vrijeme da je plaća. Radio je mnogo tablik i mnogi su se pridružili džamatu preko njega. Uvijek je redovno klanjao, postio, klanjao tahadžud. Ja sam insistirao mnogo da on dođe i posjeti me u Burkina Faso i on je došao 2016. godine i uvijek je prisustvovao svim funkcijama u džamatu. On kaže također na skupovima bi često uzvikivao ove slogane tako da ljudi koji su tu prisutni jednostavno budu motivisani i inspirisani. I on je bio vrlo sretan zbog toga što je mogao to da radi jer dugo vremena u Pakistanu ne postoje džalse, ne mogu se održavati. Iza sebe ostavlja suprugu, 3 kćerke i 3 sina. Emir iz Burkina Faso piše, iako na početku kad je nas posjetio u Burkina Faso imao je problem sa jezikom jer oni govore francuski. Kako god ljudi su bili u stanju da se sporazume s njim zato što je pokazivao ogromnu ljubav prema svima. On bi sa toliko ljubavi se obraćao sa svima da su svi govorili na tako lijep način o njemu. Čak i lokalni ljudi tu iz Burkina Faso. Kada je preminuo, glavni za štampu u Burkina Faso je ištampao njegovu sliku, objavio i napisao da ga je upoznao i da ga se vrlo rado sjeća i njegovog boravka u Burkina Faso. Da uzvišeni Allah podari mu oprost i milost, a njegova djeca da budu primaoci njegovih dova. Njegov sin koji je misionar i služi tamo nije mogao da prisustvuje njegovoj dženazi. Treća dženaza je od gospođe Gulam Fatma Fehmida Sahiba, supruga od Muhammed Ibrahim Sahib iz Kašmira. Preminala je u 72. godini 18. jula. Poslije dugog bolovanja, inna lillahi wa inna ilaihi rađiun, 1944. godine otac joj je dao bejat, zvao se Muhammed, ali su ga zvali Kali Han. Prije nego što je dao bejat, sanjao je da je otišao da upozna nekog svetog čovjeka. Kada je došao tu, zagrlio ga i ovaj čovjek mu rekao: Kali Han, kada ćeš se ti pridružiti nama? Kali Han je odgovorio: ja sam već ovdje. Poslije kada je vidio sliku od Halifatul Mesih II, prepoznao ga je iz tog sna i rekao je da je on sanjao njega. I onda je napisao pismo da bi dao bejat zakletvu i onda je također njegova supruga rekla da želi da da bejat zakletvu. Oba dvoje su bili iskreni, njihova djeca također, i njen karakter je jedna reflekcija tog moralnog treninga na njenoj djeci. Redovna je bila u klanjanju namaza, klanjanju tahadžuda, učenju Kur'ana. Njena djeca kažu da su je često vidjeli budnu po noći kako klanja i moli se uzvišenom Allahu. Kada su ženama bilo dozvoljeno da dolaze da klanjaju džuma namaz, ona bi išla sat vremena prije da bi klanjala na file. Bila je vrlo hrabra i strpljiva žena. Njen muž je 2 put bio kindapovan 1965. godine i 1971. godine u ratu, ja mislim. I dugo vremena nije dobila nikakve vijesti da li on bio živ.
Svi su mislili da je on poginuo i također mu je i dženaza bila klanjata u odsustvu, ali ona je uvijek bila sigurna da je on živ i da će se on vratiti. Uzvišeni Allah je podario milost da on se pojavi, da bude oslobođen. Iza sebe ostavlja svog muža, 4 sina i 2 kćerke. 3 sina su dali život u službu Islama. Jedan sin služi u Zambiji kao misionar i on nije mogao da ode u Pakistan na dženazu. Da uzvišeni Allah obaspe njegovu milost i oprost na nju i podari da njena djeca nastave da rade njena dobra djela. Sljedeća dženaza je od Muhammed Ahmed Saheb Hyderabadi. Preminuo je 22. maja u 94. godini na lillahi wa inna ilaihi rađiun. Ahmedijat je došao u njihovu porodicu preko njegovog djeda. Njegov otac ih je poslao u Kadijan da studiraju. Također je učio ezan sa Munaretul Mesih u Kadijan. Od početka je bio u društvu Halifatul Mesih II. Radijallahu anhu. Poslije razdvajanja Indije i Pakistana preselio se u Rabu sa Halifatul Mesih II. Također je služio kao vozač od Halifatul Mesih III. Rahmullah. Poslije je završio svoje školovanje. Poslije školovanja je služio dugo vremena na Talimul Islam koledžu. 1973. do 1976. godine je boravio u Gambiji. Od 1978. do 1986. je predavao je na koledžu u Nigeriji. Onda 1988. se preselio iz Pakistana u Njemačku. 2009. se preselio u Veliku Britaniju. Iza sebe ostavlja 4 sina i 2 kćeri. Svi su oženjeni i udati. Bio je zamjenik za bord predsjednika u Njemačkoj i na drugim odborima u džematu u Njemačkoj. Njegova kćerka kaže: moj otac je bio vrlo predan svojim namazima. Smatrao je Kur'an, namaze, hilafet kao neki njegov svrhu života. I nas bi savjetovao isto. Da uzvišeni Allah podari milost i oprost njemu. Zadnja dženaza je od Salim Aswad Jabi Sahib iz Sirije. Preminuo je 30. juna u 92. godini na lillahi wa inna ilaihi rađiun. Njegova kćerka i unuka žive ovdje u Velikoj Britaniji. Ona piše: on je rođen u Damaskusu 1928. godine. O Ahmedijatu je saznao u 18. godini od jednog čovjeka, farmera, i on se tada molio dragom Allahu da ga uputi i sanjao je da daje bejat obećanom Mesiji. I posle toga sna nekomu je dao knjigu Filozofija učenja Islama. Tu je bila slika obećanog Mesija alejhi selama i on je prepoznao i tada je dao bejat. Imao je veliku opoziciju od svog oca i svoje porodice, ali to ga nije uopšte zaustavljalo i on je također putovao i u Pakistan. Proveo 6 godina zajedno sa Hazreti Muslim Maudom u Rabbi, postigao religijsko znanje i naučio je i urdu jezik. Prema instrukcijama i upitama Hazreti Muslim Mauda oženio se u Pakistan. Hazreti Muslim Maud mu je održao šerijatsko vjenčanje. Njegova supruga je Pakistanka. Njegova kćerka Hibal Jabi Sahiba piše, unuka u stvari, kaže da je naš djed bi nas uvijek savjetovao u vezi obrazovanja i moralnog treninga. Uvijek bi nam govorio da moramo razvijati naše duhovno stanje i vezu sa hilafetom. Njegova supruga je preminula nekoliko godina prije. Imali su 6 kćerki
jedan sin je kidnapovan prije 6 godina i još nemaju nikakve informacije o njemu. Jedno dijete mu je u Holandiji, 2 sina i 2 kćerke su mu u Siriji. Hibal Džabi Saiba radi ovdje u džamatu i uvijek ima dobre posebno u prevođenju knjiga. Također pomaže svom mužu u prevodima, da je Allah podigne povisi njenu iskrenost i lojalnost i njenom znanju. Također njegova druga kćerka piše: naš otac bi nam uvijek zabranjivao ove novotarije, uvijek bi radio tablik i trošio bi na siromašne. Mnogi ljudi u Lebanonu i Siriji su uzeli bejat zbog njega, radi njegovih propovjedanja vjere. Također neki kršćani su to primili islam. Uvijek nam je govorio da budemo povezani s hilafetom, da slušamo halifu vremena. Uvijek je rekao da se brinemo da radimo tablik i da se ne brinemo o tome ako nam neka nepravda bude učinjena. Nacionalni predsjednik iz Lebanona piše: prije nego što sam primio Ahmedija, čitali smo knjige koje nam je on davao i koje su govorile o dolasku imama Mahdija. Kad bi pročitali ove knjige, onda bi nam on govorio detaljno o obećanom Mesiji i njegovom džamatu. Onda bi nam naredio da trebamo da uzmemo bejat. Ovo je bio njegov jedinstven stil, ali naravno sada ovo nije u svakoj situaciji moguće. U svakom slučaju on bi radio tablik na ovakav način i mnogi ljudi su primili Ahmedijat. Čitao je mnogo literaturu džematsku. On dalje piše: mnogi Ahmedi u Lebanonu su primili Ahmedijat preko njega i mi jednostavno se kao zahvalni su na tome. Kazak Sahib, koji je iz Sirije, ali trenutno boravi u Kanadi, piše: kada sam služio kao lokalni predsjednik u Siriji, imao sam mnogo puta sam se sastao s njim. Kad bi god se spominjao hilafet, on bi govorio da bi volio da ode s ovog svijeta, a da bude u društvu halife. Misionar koji je Arab ovdje u Velikoj Britaniji kaže: kad bi god dobio neko naređenje od halife, on bi uvijek pokazao kompletnu poslušnost. I uvijek bi govorio: ja ću da ispunim svaku naredbu od Nizami džamata. 2011. došao je u Veliku Britaniju kad je bila Jalsa Salana. On je govorio da ne bi bila nijedna veća čast osim da napusti ovaj svijet, a da bude u društvu halife. Mnogi ljudi su pisali u vezi njega i da su naučili Ahmedijatu od njega. Al-Džabi Saheb kaže da mu je jedan čovjek rekao da prevede njegovu knjigu Hayati Kutsi, tako da Arapi mogu da nauče kakve su bile ashabi obećanog Mesija alejhi selama. I on je preveo Hayati Kutsi na arapski jezik. To je arapski jezik je njegov materni jezik, ali on je također naučio urdu i perzijski. Također je znao i engleski. 2005. kad sam otišao u Kadijan, Huzur kaže, on me sastao se sa mnom, imao je sastanak, vrlo kratak sastanak, ali me sastao se sa mnom sa velikom poniznošću. Onda me također vidio u Velikoj Britaniji na Jalsa Salani i rekao mi je da imam potpunu vjeru u Ahmedijat i potpuno sam poslušan hilafetu. Imam veliku ljubav i moli se za mene da uvijek ostanem uz džemat, da uzvišeni Allah podari da i njegova djeca i potomstvo budu uvijek uz hilafet, da uzvišeni Allah obaspe njegov oprost i blagoslove na njega. Poslije džuma namaza klanjaću dženazu u odsustvu svim spomenutim ljudima. Alhamdulillah,
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر